Nedavno sam počeo prakticirati islam. Prije sam dugo plaćao životno osiguranje. Saznao sam da je takvo osiguranje zabranjeno i želim ga se kloniti. Ali kako? Naime, do sada sam platio nekoliko hiljada eura i ako nastavim plaćati svoj novac mogu dobiti tek za 5 godina. A ako sada prekinem, novac ću dobiti za nekoliko godina. S tim što će osiguranje teći makar ga ne plaćao. Da li je dopušteno da imam to osiguranje ako ga ne plaćam? Dopušteno je da zadržiš svoje osiguranje, ali da ga ne plaćaš, odnosno da djelimično prekineš ugovor, sve kako bi dobio uložena sredstva nazad. I nije ti dopušteno da ga u potpunosti prekineš, jer bi na taj način, dajući svoj imetak, pomogao ustanove koje nepravedno uzimaju ljudski imetak, a Allah najbolje zna. Molim Allaha Đalešanuhu da nas učvrsti na istini. Amin. Allahu, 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 Allahu.